Pogon za reciklažu elektronskog otpada u kom će u prvo vreme raditi 30 radnika u tri smene, otvoreni u slobodnoj zoni Novi Sad. Pri dvije godine smo došli ovde i počeo je taj dug put koji se završava evo danas s otvaranjem ovog pogona. Bavimo se tretiranjem i reciklažom elektronskog otpada koji dolazi iz svih delova sveta. Ja sam više puta govorila u javnosti da je nama prioritet podizanje naših investicionih potencijala i mi smo se zaista u prethodnom periodu predano bavili sa time, kontinuirano smo radili na tome. Na republičkom nivou u prethodnih godinu dana bili su značajni pomaci u pravcu razvoja legislative, što smo mi svakako na lokalnom nivou odmah implementirali, išli smo ka tim smernicama, radimo i dalje na tome. Prema rečima braće Frecolini, do otvaranja pogona u Novom Sadu obišli su više zemalja i slobodnih zona. Novi Sad je izabran i zbog odličnog položaja koji zauzima u drumskom i rečnom saobraćaju. Također, kako kažu, na odluku su uticali i pomoć i uslovi koji su obezbedili Novi Sad i slobodna zona. Ja bih prvo naglasio da je slobodna zona prvi put počela se bavi onim za što je upravo osnovana i napravljena, a to je upravo dovlačenje stranih investicija i otvaranje novih radnih mjesta. Vodimo pregovore već 10 mjeseci sa jednom velikom američkom kompanijom. Ja sam optimista da ćemo sad već tokom leta, dakle da nećemo čekati jesen, već tokom leta ćemo imati i određene informacije za medije. Za sada i dalje postoji poverljivost informacija o pregovorima sa tom kompanijom. Radi se o velikom broju zaposlenih koji će uslediti, to je u ovom trenutku oko 1500 koliko je dogovoreno i smatram da će to biti također jedan od tih koraka ka putu da budemo jedan od najpoželjnijih investicionih destinacija gdje ćemo dovesti jedan od najboljih svjetskih brendova. U narednih 18 mjeseci trebalo bi da zaposle još radnika, a plan je da investiciju većaju tri puta, rečeno je prilikom otvaranja pogona za reciklažu.